Predsjednik judo i sambo kluba Crepoljsko Aleksandar Cincar istakao je da se turnir organizuje u znak sjećanja na judistu Stanka Lopatića, čovjeka koji je postigao značajne rezultate u bivšoj Jugoslaviji, koji je bio učesnik olimpijskih igara, a koji je naše gore list. Ovo takmičenje je značajno jer pokušavamo ovim takmičenjem da se prisjetimo lika i dijela pokojnog Stanka Lopatića, čovjeka koji je rođen u Jelovcima, opština Pale, a koji je postigao značajne rezultate u judo sportu u bivšoj Jugoslaviji, ali i na međunarodnom nivou. Čovjek koji je bio učesnik i olimpijskih igara. Porodica pokojnog Stanka Lopatića nam je dozvolila da organizujemo turnir po njegovom imenu. Taj turnir smo uvrstili u zvanični kalendar takmičenja. Turnir ima karakter međunarodnog turnira. Danas su ovdje prisutni oko 180 takmičara iz 29 klubova iz Bosne i Hercegovine, Srbije i Crne Gore. Za turnir koji se prvi put organizuje, možemo reći da je ovo uspješan turnir. Prvi glas za osnivanje ovog kupa i ove prestaje u Palama znači toliko poslije 22 godine. No, prvo, građani Pala nisu, pošto on nije živio ovdje, oni živi u Beogradu, nisu znali njegov život, istoriju života. I ko je on? Sad je to velika stvar i za Pale i možda će biti jedan veliki doprinos ako se ovo bude uširilo i ostalo u tradiciji da se ovo drži. Velika čast je za i nas porodicu i ponos svih naših građana. Takmičari prezadovoljni organizacijom kažu da im je čast učestvovati na turniru koji nosi ime jednog od najboljih judista bivše Jugoslavije. Pa organizacija je ekstra, očekujem jak turnir, dobre borbe, fair borbe. Takmičim se u kategoriji do 46 kg i očekujem da će biti dobro. Pa očekujem treće mjesto. Što baš treći? Pa zato što sam sad izgubio za polufinale. Turnir je okupio veoma važne goste iz svijeta judoa, kao što su Vuk Rašović, jedan od utemeljivača judo sporta Jugoslaviji, Ivan Todorov, višestruki prvak u svim uzrasnim kategorijama i predsjednik Judo Saveza Srbije, Slavko Obadov, višestruki prvak Jugoslavije u judovu i sambu, kao i mnoge druge. Prvo moramo reći da se turnir organizuje na jednom najvišem nivou. Znači nivo koje zadovoljava i međunarodne kriterijume. To je što se tiče organizacije. O ljubaznosti neću ni da pričam, organizatora i svi oni koji učestvuju u okviru ove sportske manifestacije. Sportska hala je predivna, odziv takmičara je zadovoljavajući, međutim mislim da bi u narednom periodu to moglo da bude još bolje. Inače, meni je veoma drago da se neko setio da pomene ime Stanka Lopatića, koji je bio jedan vrhunski džudista, osvajač mnogih medalja na domaćim međunarodnim takmičenjima i to je ono što je najvažnije. Ja sam već u nekim razgovorima imao neke predloge. Mislim da ovo područje ima dva izuzetno velika sportska džudo imena, Rajka Kušića i Stanka Lopatića. Ja mislim da bi se ovaj turnir mogao spojiti, da bude u dva dana, jedan dan neka bude za pionire, pa da to damo da bude Stanko Lopatić, drugi dan da bude za kadete, juniore, senire, pa da bude Rajko Kušić. Sve u svemu, dobra je inicijativa, mi znamo koliko znači, koliko je to teško, napraviti jedan ovakav turnir, a da on bude kvalitetan. Ja se nadam da ovaj turnir neće biti samo prvi, vidjet ćemo za dosta godina imati i neke jubileje, 10 i 20 i tako dalje. Sad ne znam kako da vam kažem, skoro i pegice po rukama sam dobio Stanka Lopatića. Mi smo se borili 24 puta na Strunjači. Znači, bili smo ljuti protivnici, van Strunjače dobri prijatelji. Na trenizima smo se non stop tukli, mislim da se u jednom momentu spavao s njime po hotelima više nego on sa svojom ženom. Prema tome, jako dobro ga poznajem, jako dobro, imam lepo mišljenje o njemu, a inače kao džudista je bio
veoma, veoma neprijatan i nezgodan. Znači, možda nije imao one tehničke karakteristike koje smo mi imali, ali valjda ta genetika ili ovo podneblje nešto iznedi čoveka, koga jednostavno, ko mačku, nisi mogao baciti. Kad koga baciš, on padne na stomak. I svaka moja borba, a imali smo 24, svaka moja borba je bila krajnje iscrpljujuća i po tome ga se ja jako dobro sećam i mislim da je on doprinuo u mome razvoju mnogo s time što sam morao dobro da se pripremam i što sam uvek imao take protivnike pored njega i neke druge. I Rajka Kušić, i s Rajkom sam se borio, koja sam želeo da pobedim, a morao sam se mnogo pripremati. Ja pre svega sam prezadovoljan i presjećam inicijativom da se organizuje turnir povodom velikog šampiona, jednog od najboljih jugoslovenskih džudista u kategoriji do 86 kg i pre svega dobrom sportistu, dobrom čoveku, dobrom prijatelju. Imao sam sreću da budemo zajedno u nacionalnom timu i naravno dobrom roditelju. I zaista mislim da sva ova deca posle 22 godine se organizuje ovaj turnir, što još više na značaju daje se ovom turniru, i volio bih da sva ova deca danas budu šampioni kao što je bio on, jer on je poreklom odavde. Organizator ovog veličanstvenog takmičenja poverio mi je častu obavezu da vam se obratim, da vas pozdravim sve zajedno i svakog pojedinačno, i da iz svog sećanja i druženja evociram uspomene na jedno veliko sportsko ime koje već 22 godine nije sa nama. Imao sam privilegiju da imam izuzetno snažnu relaciju sa Stankom Lopatićem, jednim od najboljih takmičara judo sportu koje je imala nekadašnja Jugoslavija, jugoslovenski judo, judo Srbije i judo grada Beograda. Turnir su pomogli opštine Pale i Istočni Stari Grad i grad Istočno Sarajevo. Opština Pale je prihvatila, i to naravno sa zadovoljstvom, zajedno sa opštinom Istočni Stari Grad i naravno gradom Istočno Sarajevo, bude pokrovitelj ovog prvog, da kažemo, međunarodnog turnira koji nosi ime Stanka Lopatića, pokojno, koji je inače naš bio sugrađanin. I ono što želimo da ovaj turnir preraste, da kažemo, zaista u jednu tradiciju, da se u budućnosti nastavi održavati. Vidimo danas da je tu prisutno skoro 200 takmičara svih, da kažemo, kategorija. Ono što je najbitnije je da tu imamo eminentna imena judo sporta ex Jugoslavije, kao što su Obadov i drugi. Todorov, naravno, i svi drugi, koji Sikirić. Naravno, opština će i dalje biti donator i gledat da i finansijski i materijalno i moralno u svakom smislu podržava ovaj turnir. Želimo da čestitamo prije svega organizatoru na uspješnoj organizaciji, naravno prije svega porodici pokojnog Stanka Lopatića, koji je pristao da ova organizacija nosi i turnir nosi njegovo ime. Pa mi imamo velike kapacitete. Sada zamislite koliko smo imali tada prije ratnoj Jugoslaviji. Ovo područje Sarajevsko je iznjedrilo mnogo dobrih takmičara, mnogo olimpijaca, mnogo ljudi koji su bili vrhunski sportisti, tako i u džudovu. Stanko Lopatić je bio jedan poznati jugoslovenski, kasnije srbijanski reprezentativac i čovjek koji je volio džudo i koji je srcem bio na strunjači, a potiče sa ovih naših prostora. Judo klub Trepojsko, iako je iz opštine Stari Grad, prepoznao je te vrijednosti i poznaje vrijednosti sportske i se obratio nama da mu pomognemo u organizaciji ovog memorialnog turnira. Mi smo spremni uvijek za ovakve manifestacije i druge sportske i uvijek finansiramo redovno i dobri smo sponzori, sigurno dajemo. Zbog toga da omladina bude na borilištima, da omladina zna i shvati šta je sport i da zajedno opštine Stari Grad i grad Sarajevo postanu jedno sportsko pravo borilište, a ujedno zdravlje naše djece treba da bude kroz sport da se izražava, a ne kroz neke druge oblike.
Stanko Lopatić, jedno od onih imena koje ljudi iz naših krajeva pominju sa ponosom, a ujedno i sa sjetom, jer je prerano ugašen život ovog mladog uspješnog čovjeka, zasigurno jednog od najuspješnijih sportista sa našeg sarajevsko-romanijskog podneblja. Stanko je rođen u selu Jelovci nadomak Pala 1955. godine. Postao je jedan od najuspješnijih džudista, a po mnogima i sportista sa ovih prostora. Takmičio se u kategoriji do 86 kg, a duga je lista odličija kojima se okitio ovaj vrsni borac na brojnim takmičenjima u zemlji i inostranstvu. Osvajao je mnoga odličija i priznanja, a samo neka od njih su Mediteranske igre, bronzana medalja, Balkanijade, dvije zlatne i dvije bronzane medalje, četverostruki je prvak Jugoslavije, a po jednom drugi i treći na državnim prvenstvima i sedmorostruki prvak Srbije. Vrijednim srebrnim znamenjem okitio se na izuzetno jakom međunarodnom turniru u Tbilisiju, dok je na Kupu Jadrana jednom stajao na pobjedničkom postolju, a jednom je bio treće plasirani. Stanko je učestvovao i na olimpijskim igrama u Los Angelesu 1984. godine. Dva puta je nastupio na šampionatu Starog kontinenta, učestvovao je na svjetskom prvenstvu u Moskvi, a i na vrlo cijenjenoj Spartakijadi. Na kraju 1977. godine zauzeo je drugo mjesto na rang listi najboljih džudista Jugoslavije. Prerano, u 39. godini, se iznenada ugasio život ovog izvanrednog sportiste. Njegovi uspjesi i zasluge nikada neće biti zaboravljene, jer je ostavio neizbrisiv trag u svijetu džudoa i zadao domaći zadatak mnogim mladim ljudima koji žele da se bave ovim sportom.